الحمد لله. Ashabika Allahov poslanika sallallahu alayhi wa sallam, majka vjernika Safija bint Huyej radijallahu anha. Ona je Safija bint Huyej ibn Ahtab ibn Said od loze Allahovog poslanika Haruna alejhi selam i potomak Jakubovog alejhi selam sina Levija. U svome narodu bila je poznata po čestitosti, pobožnosti, lijepom ahlaku, ljepoti i ugledu i slovila je za najinteligentniju ženu u svome plemenu. Rođena je 3. godine po Muhammedovom sallallahu alejhi ve sellem poslanstvu u jevrejskom plemenu Benu Kurejza u gradu Hajber. Bila je udata za Selama ibn Meškema, a nakon njega udala se za ibn Ebu el Hukajka, kojeg su muslimani ubili prilikom osvajanja Hajbera. Imala je 27 godina kad ju je 7. godine po Hidžri oženio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Uzvišeni Allah je odredio da njena krvna i duhovna veza sa prijašnjim poslanicima bude uzrokom da bez puno oklijevanja primi islam i da se uda za Allahovog poslanika. Safija prenosi predaju koja je vezana za Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem dolazak u Medinu i odnos njenih sunarodnika prema njemu. U toj predaji ona kaže: ja sam bila ljubimica mog oca i Amidže Ebu Jasira, koji je, kad god bi me vidio s njegovom djecom, uzeo i poljubio me prije svoje djece. Kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu, njih dvojica su, kao i svi drugi građani Medine, otišli da ga vide. Kući su se vratili negdje oko akšama i bili su vrlo zabrinuti i tužni. Ne znajući šta se dešava, ja sam im kao uvijek razdragano potrčala u susret, ali me oni nisu ni primijetili. Nakon što su ušli u kuću, čula sam Amidžu koji je upitao moga oca: je li on zaista najavljeni poslanik iz Tevrata? Jeste, odgovorio mu je moj otac. Ne vjerujući u ono što čuje, Amidža je ponovo upitao: jesi li zaista siguran u to što tvrdiš? Otac mu je rekao: jesam, tako mi Allaha. Pa šta osjećaš prema njemu? Upitao je Amidža. Moj otac mu je odgovorio: tako mi Allaha, prema njemu osjećam samo neprijateljstvo koje neće nikada prestati. A u predaji od Abdullaha ibn Omera stoji da je on rekao: Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je vidio na Safijinom oku modricu i upitao je: otkud ti ta modrica? Odgovorila je: Allahov poslaniče, ja sam jedanput ležala u krilu svog bivšeg muža i zaspala sam. U snu sam vidjela da se sunce spustilo na moje grudi i to sam mu ispričala, a onda me on snažno udario po licu i rekao: jel ti to sanjaš da postaneš žena budućem vladaru Medine? Dani su prolazili i Safija je skoro bila zaboravila na sve te dogodovštine u svojoj porodici. A onda je nastupila 7. godina po Hidžri, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio osvojiti Hajber, grad u kojem su živjeli Jevreji koji su u bici na Hendeku izdali muslimane i udružili se sa nevjernicima Mekke i okolnih mjesta u borbi protiv Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i njegovih sledbenika. Nakon što su ušli u Hajber, muslimani su krenuli da osvajaju jedno po jedno utvrđenje, tako da su došli i do utvrđenja Ibn Ebu el Hukajka, koje su bez većih poteškoća osvojili, poubijali su muškarce koji su im se suprotstavili, a žene i djecu zarobili. Među zarobljenicima bila je Safija bint Huyej i njena Amidžična, koje je zarobio Bilal radijallahu anhu. Kada su njih dvije prolazile pored ubijenih jevrejskih vojnika, njena Amidžična se počela udarati po licu i posipati se zemljom po glavi. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: udaljite ovog šejtana od mene. Zatim je naredio da mu dovedu Safiju i kada mu je ona prišla, on ju je ogrnuo ogrtačem i pokrio je lice velom, što je bio jasan znak da je on nju izabrao za sebe. Primila je islam nakon što ju je poslanik oženio,
a njen vjenčani dar je bilo njeno oslobađanje. Enes ibn Malik prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon što je za sebe uzeo Safiju rekao: "Da li ti išta osjećaš prema meni?" Ona je odgovorila: "Allahov poslaniče, ja sam se potajno nadala da ću biti tvoja žena i dok nisam bila muslimanka, pa kako onda da to ne želim sada kada sam primila islam?" Nakon tih riječi, Allahov poslanik ju je oslobodio i to joj je bio vjenčani dar. Na osnovu ove predaje, lako je zaključiti da je Safija bint Huyej zapravo primila islam prije nego što ju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oženio. Kada su stigli u mjesto Sahba, poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvi put se osamio i sastao sa Safijom. Kada su stigli u Medinu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sa Safijom svratio u kuću Harisa ibn Numana i od onog trenutka kada je došla u Medinu i kročila u poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem kuću, nije nimalo bila pošteđena ljubomore ostalih poslanikovih supruga. Naime, kada je Ajša saznala da je Safija odsjela u kući Harisa ibn Numana, odmah je otišla da je vidi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je primijetio da se ona zaputila prema Harisovoj kući i izašao je za njom kako bi je pratio. Kada se vraćala kući, on ju je presreo i upitao: "Ajša, šta si vidjela u Harisovoj kući i kakvi su tvoji utisci vezani za Safiju bint Huyej?" Odgovorila je: "Vidjela sam samo jednu običnu jevrejku i ništa više." Allahov poslanik joj je rekao: "Ne govori tako, Ajša. Zar ne znaš da je ona primila islam i da je iskrena u svojoj vjeri?" Safija je odmah osjetila snagu ženske ljubomore, pa je pokušala njene posljedice maksimalno ublažiti. Između ostaloga, ona je jedan put podijelila zlatni nakit poslanikovim suprugama, posebno onima zbog čije ljubomore je često bila predmet njihovih razgovora, želeći dokazati da nju ljubomora ne spriječava da ih istinski poštuje i voli. Prenosi se od Kinane, Safijinog sluge, da mu je ona rekla: "Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je ušao u moju sobu i ja sam mu ispričala kako su me Aisha i Hafsa povrijedile svojim govorom i kako ih ljubomora tjera da mi napakoste." On mi je rekao: "A zašto im nisi rekla kako vas dvije možete biti bolje od mene? Kako vas dvije možete biti bolje od mene? Ta moj muž je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, moj otac je Harun alejhi selam, a Amidža Musa alejhi selam." Poslanikove sallallahu alejhi ve sellem riječi djelovale su na nju kao melem na ranu i osjećala se sigurno i ponosno uz Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, koji joj je bio istinska utjeha i podrška u svakoj situaciji. Svoju ljubav i poštovanje prema Safiji iskazivao je čak i onda kad je boravio u itikafu u toku Ramazana. Safija o tome priča: "Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bio u itikafu i ja sam u toku noći otišla da ga posjetim. Razgovarali smo izvjesno vrijeme, a onda sam ja ustala s namjerom da se vratim kući. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je izašao sa mnom da me isprati i na putu do moje kuće sreli smo dvojicu ensarija koji su, kada su nas ugledali, ubrzali hod. Tada im je poslanik rekao: polako vas dvojica, ovo je Safija bint Huyej, moja supruga." Oni su kazali: "Subhanallah, Allahov poslaniče, zar da sumnjamo u tebe?" Odgovorio im je: "Zaista šeitan kola ljudskim tijelom poput krvi i ja se bojim da ne ubaci kakvo zlo u vaša srca." Majku svih vjernika, Safiju bint Huyej, krasile su sve osobine lijepog ahlaka. Između ostaloga, ona se isticala i po svojoj istinoljubivosti i iskrenosti i to je mnogo puta u životu potvrdila, a mi ćemo spomenuti jedan takav slučaj. Naime, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na smrtnoj posteli, njegove žene su se okupile oko njega i Safija je, gledajući poslanikove smrtne muke, rekla: "Allahov poslaniče, tako mi Allaha, ja bih voljela da sam na tvome mjestu." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Tako mi Allaha, ona govori istinu."
krasile su je također i pronicljivost, inteligencija i istinsko razumijevanje vjere i vjerskih propisa. Ništa manje nije bila poznata i po blagosti, strpljivosti i opraštanju nanesenih uvreda, želeći tako ponašati poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je ljudima oprostio toliko nanesenog zuluma, nepravde i uvreda, da je to teško i pojmiti. Prenosi se da je njena sluškinja, to jest robinja, otišla kod halife Omera i rekla mu da Safija voli subotu i nije prestala svetkovati bez obzira što je primila islam te da održava veze sa jevrejima. Omer ibn al-Hatab radijallahu anhu pitao je Safiju o tome, a ona je kazala: što se tiče subote, ja je ne volim, niti je svetkujem od onog dana kada ju je Allah zamijenio petkom. A što se tiče održavanja veza sa jevrejima, pa ja među njima imam mnogo rođaka i dužnost mi je održavati rodbinske veze. Halifa Omer na to nije imao šta kazati, ali jeste Safija. Ona je nakon toga upitala svoju robinju: šta te je navelo da me potvoriš halifi Omeru? Šejtan, odgovorila je. A onda ju je Safija rekla: idi, ja te danas oslobađam. Poznato je također da je Safija odigrala pozitivnu ulogu u vrijeme velike smutnje u islamskoj državi, kada su munafici došli po glavu trećeg pravednog halife, Osmana radijallahu anhu. O tome njen sluga Kinane priča: ja sam zajedno sa poslanikovom suprugom Safijom pošao da branim halifu Osmana od onih koji su ga kanili ubiti u njegovoj kući. Na putu do njegove kuće sreli smo el-Eštara el-Nehajja, koji je bio učesnik zavjere, koji nas je sačekao, a zatim je svom snagom pesnicom udario Safijinu mazgu na kojoj je ona jahala. Tada mi je ona rekla: vrati me kući, ne želim da me ovaj sramoti. Kada smo se vratili, Safija je pozvala Alijinog sina Hasana radijallahu anhu i po njemu je poslala hranu i vodu za Osmana radijallahu anhu. Pored svega toga, ona je, kao i druge poslanikove supruge, prenijela mnogo hadisa, a od nje su hadise prenosili Alija ibn Husein, Muslim ibn Safuan, Ishak ibn Abdullah ibn Haris i drugi. Na bolji svijet preselila je 50. godine po hidžri, u vrijeme hilafeta Muavije radijallahu anhu, i ukopana je u mezaristanu u Bekiji. Plemenita i časna ashabika, majka svih vjernika, Safija bint Huyej, bila je i ostala primjer istinske pobožnosti, strpljivosti, blagosti, opraštanja i uzvraćanja na zlo dobrim.